10.000 mladih osoba u federaciji će uskoro imati priliku da dobije posao. Mladi zbog nedostatka radnog iskustva sa završenom srednjom školom ili fakultetom vrlo često imaju otežan pristup tržištu, a samim tim i poslodavcima. Zbog toga je osmišljen program sufinansiranja prvog zapošljavanja kojeg će federalna vlada pomoći sa 20 milijuna maraka. Ovih 20 milijuna maraka obezbjeđeno je kroz rebalans federalnog budžeta za ovu godinu. Mi imamo mlade ljude za koje društvo i roditelji imaju i troškove izdatke i ti onda ljudi godinama čekaju na prvo zaposlenje na birojima za zapošljavanje. Mi na ovaj način želimo za 10.000 ljudi, mladih ljudi prvenstveno u federaciji, pružiti priliku da ih poslodavci prime i obuče za ovaj zanimanja za koja su se školovali. Vlada bi uskoro trebala sačiniti uredbu kojom bi obavezala Federalni zavod za zapošljavanje da tekstualno sačini program zapošljavanja koji će biti realiziran u saradnji sa kantonalnim službama za zapošljavanje. Princip učešća u našim programima je taj da nezaposlena osoba treba da pronađe poslodavca koji je spreman da aplicira za tu određenu nezaposlenu osobu i apliciranje se vrši isključivo putem internet stranice Federalnog zavoda za zapošljavanje gdje se objavljuje javni poziv. Programom će biti obuhvaćeno između 6 i 10.000 nezaposlenih osoba. Zapravo bi to trebalo da budu mlade osobe bez radnog iskustva koje spadaju u teško zapošljive kategorije i njima je otežan pristup tržištu rada. I također jedna teško zapošljiva kategorija to su osobe iznad 40 godina koji se duži vremenski period nalaze na evidenciji nezaposlenih. Za njih će vlada izmirivati obaveze i minimalne plaće, poreze i doprinose na minimalnu plaću. Vlada će obavezu plaćanja imati godinu dana, a narednu godinu poslodavac. Nakon tog, da tako kažem, perioda sufinanciranja, tržište rada, odnosno poslodavac određuje šta će biti sa tom osobom. Kao što sam rekao na početku, naše analize pokazuju da nakon isteka tog perioda sufinanciranja negdje oko između 60-70% mladih osoba ostane u radnom odnosu. Pored 20 miliona maraka iz federalnog budžeta, u skladu sa programom rada koji je u parlamentarnoj proceduri, u 2016. godini i zavod bi trebao izdvojiti dodatnih 16 miliona maraka za zapošljavanje, samozapošljavanje i obuke stručnog osposobljavanja.